izboru policijskog komesara i funkcioniranju policije razgovaramo sa Anelom Ramićem, ministrom unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona. Gospodine Ramić, dobro večer i dobrodošli u Dnevnik. Dobro večer vama i vašim gledalcima. Zašto procedura izbora policijskog komesara traje skoro pola godine? Ono što vam moram reći, procedura policijskog komesara trebala započeti već u januaru mjesecu, kada je već isticao mandat bivšem policijskom komesaru, a to je tri mjeseca prije isteka, tako predviđa zakon o unutrašnjim poslovima. Dva ili tri puta se je nalazilo na sjednici Skupštine Unsko-sanskog kantona da se izabere nezavisni odbor, međutim nije se našao na dnevnom redu. To se tek desilo u martu, čini mi se. To se desilo, tu ste u pravu, u martu, tako da smo u martu tada tek dobili i nezavisni odbor. Tako da taj dio već traje nešto i duže. Da, evo, zbog javnosti ćemo krenuti od početka. Dosta je pitanja koje bih vam htjela postaviti, ali evo, cijeli postupak je otprilike išao ovako. Nezavisni odbor odradio je svoj posao i dostavio vama listu sa dva kandidata koju ste vi trebali proslijediti vladi. Međutim, vi ste tada dostavili vladi informaciju u kojoj ste izrazili sumnju da je u radu nezavisnog odbora bilo određenih nezakonitosti. Potom je vlada zatražila mišljenje tužilaštva, a tužilaštvo je reklo da je sve bilo po zakonu i da nije bilo elemenata krivičnog djela. Vlada onda i dalje nije imenovala komesara. Zašto? Ako je sve bilo po zakonu. Da, tu ste u pravu. Ja sam u roku od 8 dana dostavio kompletnu dokumentaciju uz informaciju u kojoj se je nalazilo. Ono što vam moram reći je bitna činjenica da kandidati nisu dostavili potrebna uvjerenja koja su bila tražena javnim oglasom. Koja su to uvjerenja? A to je uvjerenje od poslodavca da ne ispunjavaju uvjete za penzionisanje u toku mandata. To je po zakonu o unutrašnjim poslovima Unsko-sanskog kantona 4 godine. Druga stvar je također ono što je bilo indikativno i što smo i prezentirali, to je da i pojedini kandidati ne ispunjavaju uvjete. To je ona čista matematika kada se uzme u obzir, tako da imali smo taj slučaj i u Federalnoj upravi policije, to je nedavno jedan prišak slučaj gdje je direktor Federalne uprave policije bio 4 godine u mandatu, znači više nego što je bio, a trebao je biti penzionisan. Jeste li upoznati koje oni to uvjete nisu ispunjavali, osim ovog da u toku mandata, ukoliko budu izabrani, neće biti penzionisan? Pa oni nisu dostavili uvjerenje, to je proceduralna greška, a drugo je ovo što ne ispunjavaju uvjet pojedini kandidati. Tako da nisam mogao sastaviti listu od 2 uspješna kandidata. To sam prepustio nezavisnom odboru da proslijedi vladi. Nakon toga je bila održana sjednica vlade gdje je predlagač bio premijer Unsko-sanskog kantona i ja sam imao svoje uvjerenje. Drugi ministri su ono što mogu reći jednoglasno usvojili da je tu došlo do da je došlo do pogrešaka. I onda se nakon toga ta dokumentacija i moja informacija koju sam dostavio na samoj sjednici vlade bila je predmet istrage u kantonalnom tužilaštvu. Kantonalno tužilaštvo je naravno odbilo, rekli su da nema elemenata krivičnog djela i da ni u samoj informaciji koju sam ja dostavio, međutim u obrazloženju same obustave istrage od kantonalnog tužilaštva je evidentno da je došlo do proceduralnih grešaka i da su bili kandidati u obavezi i dužni da dostave traženu dokumentaciju koja je bila u konkursu. Evo, kada je nezavisni odbor svoje obrazloženje poslao vladi, vlada je njima uzvratila sa jednom obavijesti. Bez dodatnog obrazloženja, tako tvrde u nezavisnom odboru, da niti jedan od kandidata nije dobio njenu podršku. Oni kažu nemaju zakonsko uporište da ponište konkurs. I sada se postavlja pitanje, je li vlada teži tome da konkurs za izbor policijskog komesara ipak bude poništen? Pa nakon svih ovih procedura, nakon svih ovih propusta koje su evidentirane, koje sam uočila Ministarstvo unutrašnjih poslova kao implementator zakona o unutrašnjim poslovima, i koja prati u skladu sa članom 93 zakona o unutrašnjim poslovima. Također kantonalno tužilaštvo je u samom obrazloženju, a to nezavisni odbor, ja mislim, to obrazloženje nije dobio. Taj dio, mislim da taj dio su trebali da vide i da se jednostavno očituju onako u skladu sa zakonom. Da li vlada želi da se taj konkurs poništi ili nešto drugo,
da neću da prejudiciram stvari. 10 poslanika u Skupštini je sazvalo vanrednu sjednicu koja danas nije održana jer su poslanici SDP ustvrdili da, citiram, ne mogu glasati o nečemu čega nema. Dakle, oni nisu dobili izvještaj vlade Unsko-sanskog kantona o izboru policijskog komesara. S obzirom da ste vi član vlade, recite mi zašto vlada nije dostavila taj izvještaj, a nezavisni odbor je to učinio još 3. augusta. Prvo, ono što vam moram reći, ja nisam dobio nikakav onaj odgovor niti od članova vlade. Mislio sam da je donesen zaključak da ni jedan od kandidata ne ispunjava uvjete i da se ide u nekom novom pravcu i nisam obaviješten znači ni o kakvim stvarima. Dalje, došlo je vrijeme i godišnjih odmora, međutim ja sam imao svaki dan na poslu, međutim nisam dobio povratnu informaciju. Također, sad na današnjoj sjednici Skupštine, također nisam znao da vlada nije dostavila izvještaj, a bila je dužna da dostavi, pa ja bih volio da ponovi se ta sjednica Skupštine i sutra sa izvještajem vlade i da imamo tačno kompletnu sliku o svom hodogramu koji se je dešavao oko izbora policijskog komisara. Ono što mnogi špekulišu i ne znam ni ja govore da je to ispolitizirano i ovako i onako, ja moram vam reći, ja takav tip nisam, nikad ne bi dozvolio da se taj dio na taj način rješava. Pogotovo kada se radi oko najbitnijeg čovjeka, ono što se kaže u policiji, naravno pored ministra, ali u operativnim radnjama je samostalan, tako da takve stvari se trebaju što prije i što hitnije rješavati. Dakle, tvrdite da proces izbora policijskog komesara u našem kantonu nije ispolitiziran? Ja ga nikad ne bi učestvovao u tome. Nikada ne bi učestvovao kao osoba, nikad ne bi u tome učestvovao, niti bi kome dozvolio da se petlja bilo kakvim političkim uticajem. Komesar je politički neutralan i on treba neutralno biti izabran. Naravno, ako Skupština bira nezavisni odbor, ako vlada imenuje policijskog komesara, mislim da je politika involvirana u taj proces. Moji zamisli da zakon o unutrašnjim poslovima bi trebao u tom pogledu mijenjati, međutim svi zakon o unutrašnjim poslovima na taj način se biraju policijskog komesara. Po meni bi bilo to da stručnjaci budu iz različitih oblasti, pravnih, kriminalističkih i tako dalje, eminentni profesori koji bi bili u nezavisnom odboru, koja bi njihova konačna odluka bila da oni imenuju policijskog komesara, tada bi imali totalno izbačen politički uticaj o kojem vi govorite. Ovaj postupak pomno prate i OHR i ambasada Sjedinjenih Američkih Država koji su uputili dopis vladi Unsko-sanskog kantona, odnosno preporuku da izbor policijskog komesara mora da ide po zakonu i da policijski komesar mora da bude imenovan u zakonskom roku. A koliko sam upoznata, zakonski rok je 30 dana po članu 46 zakona o unutrašnjim poslovima. Rok je davno istekao. Ono što vam moram reći, američka ambasada, sve ambasade u Bosni i Hercegovini, a naročito evo i američka ambasada, ured visokog predstavnika, ja sa tim ljudima sarađujem već godinu i pol dana. Oni prate, oni su svi onaj koji traže odgovornost, traže da se odgovorno pristupi poslu i da se zakonito rješava taj dio posla. Međutim, oni ne donose odluke. Njihovo nije da donose odluke, nego je to to bi bilo direktno miješanje u bosansko-hercegovačke neke procese, tako da oni samo traže zakonitost u postupanju. Ja sam imao kontakte sa američkom ambasadom i oni samo traže zakonitost u postupanju. Također, ured visokog predstavnika, koji je bio i jedan od inicijatora implementacije samog zakona o unutrašnjim poslovima, kojeg smo uspješno završili prošle godine i drugi smo kanton po tome. Hoće li biti njihovih reakcija jer svi zakonski rokovi su probijeni? Neće njihovih reakcija nikakvih biti. Ja sam sa njima razgovarao. Oni samo traže zakonitost u postupanju. Evidentno je da je ovdje zakon prekršen i da je ovdje proceduralnih grešaka ima i da mislim da nikakvih reakcija sa njihove strane ne može biti. Osim da se proces njihovo je bilo da se izabere najbolji i da to bude u skladu sa zakonom prvenstveno. Kako će završiti cijela ova priča? Pa ono što vam moram reći, ja kao ministar unutrašnjih poslova, ja sam najviše priželjkujem da dobijem policijskog komesara. Ne ja, nego i kanton i dok obavljam ovu funkciju, policijski komesar treba biti izabran što prije, međutim u skladu samo sa zakonom.
samo u skladu sa zakonom. Mimo toga, ja kao ministar unutrašnjih poslova neću dozvoliti da se to dešava. Kako policija danas funkcionira u jeku migrantske krize na području Unsko-sanskog kantona? Osjeti li se nedostatak prvog čovjeka policije? Zakon o unutrašnjim poslovima je predvidio ko će mijenjati policijskog komesara kada mu istekne mandat, a to su načelnik sektora informisane policije, a ako njega nema, onda načelnik sektora kriminalističke policije. Mi sada trenutno imamo načelnik sektora informisane policije koji rukovodi sa upravom policije. Imamo načelnik sektora kriminalističke policije, gospodina Amela Kozlicu, koji je odradio jako, jako velik posao i dobar posao u jeku baš migrantske krize, kad ste već napomenuli, gdje izvršili su tada i dva pretresa i nađeni su neki predmeti nedozvoljeni kod migranata itd. Tako da ne osjeća se to ništa. Nažalost, opet ponavljam, bilo bi dobro da imamo policijskog komesara. Ja vjerujem da će se o ovoj temi još raspravljati s obzirom da se ne nazire kraj, rekli bismo kako sada stvari stoje. Vama hvala što